Proglašenje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića za počasnog građanina Sjenice je rušenje moralnih normi, kazao je na današnjoj konferenciji za novinare predsjednik SDA Sandžaka Sulejman Ugljanin. On je podsjetio na značaj Sjeničke konferencije na kojoj je pre 106 godina doneta rezolucija o rešavanju statusa Sandžaka i Bošnjaka. Ugljanin je, govoreći o Sjeničkoj konferenciji iz 1917. godine, kazao da Bošnjaci i posle 106 godina traže mehanizme koji će im garantovati opstanak. Proglašenje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića za počasnog građanina Sjenice smatra rušenjem moralnih normi. Zamislite, molim vas, do koje mere, pa to je sadizam, to više nije ni mazohizam, to je sadizam nad samim sobom. To je nož u leđa cjelovitosti i nedjeljivosti Bosne i Hercegovine, i korak unazad, ruženje svih mogućih normi, moralnih normi za ostvarivanje legitimnih prava Bošnjaka da budu ravnopravni u Republici Srbiji. Znači, oni su ti koji sebe zovu političke stranke, dokazali su tu našu staru bošnjačku, sandžačku izreku, kažu: ako date vlast onima koji nisu dostojni, očekujte kijametski dan. Kijametski dan neće biti samo za one koji su to uradili, koji su učestvovali i glasali za tu stvar, nego i za građane koji su glasali za to. Građani su njima dali legitimitet, verujući njima, a oni su taj legitimitet prodali. Prodali. Za tako jednu ponižavajuću poziciju da opstanu na vlasti, takozvanoj vlasti lokalne samoupravi. Na pitanje da li će Bošnjačkom nacionalnom vijeću predložiti da raspravlja o ovom pitanju i upitan da prokomentariše prisustvo predsjednice vijeća Misale Pramenković na svečanosti u Sjenici, Ugljanin je odgovorio: pronaći ćemo razlog. Otkud predsjednica vijeća na dan Sjeničke konferencije da prisustvuje tom jednom nečasnom skupu? Da li je nju neko zloupotrebio u političke svrhe svoje strane, da li je ona učestvovala, bila dio marketinga njihove političke stranke, ja ne znam. Na sljedećim izborima SDA Sandžaka partnere će tražiti među čestitim opozicionim strankama, poručio je Ugljanin. Na iduće izbore SDA Sandžaka naći će svoje partnere među čestitim opozicionim strankama, među građanskim pokretima koji vode ove proteste protiv nasilja u Srbiji, i da ćemo mi biti jednostavno aktivni učesnici u izgradnji Srbije zasnovane na vladavine prava, pravnoj sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Ugljanin je još kazao da u SDA Sandžaka rade na izradi planova za brži ekonomski razvoj Sandžaka i regionalnu samoupravu u Republici Srbiji. Za Dnevnik, Senada Kalić.